Na izbornoj skupštini opštinskog odbora Socijalističke partije Srpske u Gacku povjerenje delegata da i u buduće vodi odbor dobio je zamjenik načelnika Siniša Mandić, koji će biti i kandidat SPS-a za načelnika opštine Gacko. Maksim Skoko, potpredsjednik SPS-a i narodni poslanik u Narodnoj skupštini, bit će nosilac liste SPS-a za skupštinu opštine Gacko. Izbornoj skupštini Gacko prisustvovao je predsjednik SPS-a Goran Selak sa saradnicima. Selak je uputio čestitke Mandiću i novim partijskim funkcionerima. Povjerenje delegata da i u narednom periodu vodi opštinski odbor Socijalističke partije Srpske na izbornoj skupštini održanoj u subotu 27. aprila dobio je zamjenik načelnika opštine Gacko Siniša Mandić. Siniša Mandić bit će i kandidat SPS-a za načelnika opštine na predstojećim lokalnim izborima. Mandić je ovom prilikom naglasio da očekuje veliki uspjeh u narednim lokalnim izborima. Smatramo da smo ozbiljan politički subjekt, da smo to pokazali u prethodnim izbornim ciklusima. I da taj potencijal i kapacitet koji imamo, smatramo da ćemo na ovim izborima još više, da kažemo, uvećati i smatramo da imamo taj politički kapacitet i snagu da možemo da damo potencijalnog kandidata za načelnika opštine. Sve ostalo bit će stvar dogovora, pregovora i razgovora. Maksim Skoko, potpredsjednik SPS-a i narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, bit će nosilac liste SPS-a za skupštinu opštine Gacko. Skoko je rekao da su otvoreni za razgovore sa svim političkim strankama sa kojima su do sada bili u koaliciji. Kad je u pitanju dalje rad opštinske organizacije i opštinskog odbora Gacko i naše kandidature, mi i dalje ostajemo otvoreni za razgovore sa svim političkim subjektima, odnosno prije svega sa političkim subjektima sa kojim smo koalirali dosad na lokalnom nivou, ali i sa onima sa kojima koaliramo i na republičkom nivou. Vama je poznato koje su to političke organizacije i pošto je još dva mjeseca do kandidovanja, očekujemo da ćemo doći do zajedničke sabornosti, do zajedničkog najboljeg kandidata, da li će to biti kandidat SPS ili neki drugi, to ostaje za buduće pregovore. Ukoliko se naravno ne uspijemo dogovoriti, onda Socijalistička partija Srpske ide sa svojim kandidatom za načelnika. Izbornoj skupštini prisustvovao je i predsjednik SPS-a Goran Selak sa saradnicima, a na konferenciji za medije prije početka skupštine naglasio je da je veoma zadovoljan radom opštinskog odbora u Gacku i da širom Republike Srpske sve više mladih ljudi pristupa ovoj partiji. Što se tiče funkcionisanja SPS-a Gacko ovdje, izbornoj skupštini će biti predloženi i, kako ste čuli, i kandidat za načelnika opštine Gacko. Zašto Siniša Mandić je kandidat? Zato što čovjek ima dugogodišnje iskustvo baš u lokalnoj zajednici ovdje, jer je u prethodne 4 godine i obavljao poziciju zamjenika načelnika i mislimo da je čovjek porodičan, obrazovan, može da nastavi razvoj opštine Gacko i ove lokalne zajednice ovdje. Kandidat za prijedlog kandidata za nosioca odborničke liste za skupštinu opštine Gacko je Maksim Skoko. Zašto Maksim Skoko? Pa zato što čovjek je već parlamentarac, ima dugogodišnje iskustvo u parlamentarnom radu. Ovo mu je već u drugom sazivu obavlja i vrši dužnost narodnog poslanika, gdje je dobio i povjerenje građana ne samo Gacka, već čitave Hercegovine. Zato smo mi išli sa najboljim kandidatima, sa ljudima koji imaju iskustvo i u lokalnoj zajednici i u vođenju lokalne zajednice, a i u parlamentarnom radu. Tako da mislimo da mi idemo sa najboljim kandidatima. Prvoj izbornoj skupštini opštinskog odbora SPS-a Gacko prisustvovalo je 130 delegata kao i brojni gosti iz susjednih opština.